Jugopetrol AD je osnovan 12. aprila 1947. godine sa sjedištem u Kotoru. Zemlja je rasla, rasli smo i mi. Energija je bila potrebna svima. Na zemlji, u vazduhu, na vodi. Skladištili smo je i distribuirali svima kojima je bila potrebna. Jugopetrol AD je kroz eko brend lider industrije u Crnoj Gori. Gdje smo sada i šta sve posjedujemo, pogledajmo. Rasli smo, ali smo se i modernizovali. 2017. počeo je projekat rekonstrukcije eko benzinskih pumpi u Crnoj Gori. Novi izgled i Calypso Marketplace, novi koncept za još ljepši osjećaj. Jugopetrol AD ima društveno odgovornu strategiju i akcije koje su prepoznate od strane zajednice. Nagrade su samo simbol naše stalne misije da budemo aktivni partner u stvaranju održive i odgovorne interakcije sa ljudima sa kojima i za koje radimo svakoga dana. Zato je u redu i da budemo ponosni na svoja dostignuća u ovom polju. Kada su u pitanju financijski rezultati, godine iza nas bile su izazovne, ali smo uspjeli da održimo rast i da se modernizujemo. Jugopetrol AD, 75 godina zajedno, gdje god da krenete.